Čišćenje biračkih spiskova nije jednostavan proces, ali je neophodan i to je nešto o čemu u načelu nema sporenja među poslanicima. U Demokratskom frontu smatraju da treba početi od čišćenja onih koji nemaju pravo glasa, a koristili su ga. To je u stvari ubjedljivo najveći procenat neregularnosti u biračkom spisku i on će biti riješen usvajanjem budućeg zakona o prebivalištu. Nadam se da će on biti brzo usvojen, već je na neki način u proceduri u Skupštini. Iz koalicije Crno na bijelo kažu da je višedecenijska praksa pokazala da je bilo osoba sa više državljanstava i glasačkih prava. Poslanica Božena Jelušić kaže da se ovom problemu mora pristupiti sistemski i sistematski, kao i da ovakvo stanje nije počelo 30. augusta, pa se neće ni okončati tako brzo. Ali će u svakom slučaju biti potreban jedan široki konsenzus i politička volja svih subjekata. Ovome ne može da odlučuje samo vladajuća većina, u ovo moramo da se uključimo svi. U Socijaldemokratskoj partiji smatraju da je pompezno najavljeni zakon i priča o čišćenju biračkih spiskova pokazao nesposobnost vlade, te da je procjena broja fantomskih glasača, kako kažu, tanka priča. Pa očigledno da vlada se ne snalazi na svim poljima, da vlada očigledno ne uspijeva da riješi bilo što je postavljeno pred nju kao zadatak i očigledno je da je dosta, sad se vidi i tanka ta priča o navodnih 65.000 fantomski upisanih birača u birački spisak Crne Gore. U Bošnjačkoj stranci sređivanje biračkih spiskova vide kao namjeru vlade, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova, da kroz izmjene zakona o registrima prebivališta i boravišta ukine biračko pravo državljanima Crne Gore koji su na privremenom radu u nekoj od država u inostranstvu, koji pritom ne ostvaruju pravo u toj državi gdje privremeno borave. Nije li to na neki način i maćehinski odnos prema tim ljudima koji su napustili Crnu Goru kao svoju domovinu i otišli da rade negdje vani i dio svoje zarade konstantno ulažu u Crnu Goru, pomažu Crnoj Gori. Ministar unutrašnjih poslova Sergej Sekulović u aprilu je najavio da će nacrt zakona o prebivalištu biti uskoro na javnoj raspravi, te da će posebne komisije provjeravati na terenu prebivalište građana. Predlog zakona još je u proceduri i njime se trenutno bavi Odbor za sveobuhvatnu izbornu reformu, ali za sada nema naznaka kada bi trebalo da bude na dnevnom redu Skupštine.